U kasarni Ribnica u Kraljevu svečano je otvoreno godišnje takmičenje jedinica vojne policije Vojske Srbije. Učesnici su pripadnici Vojske Srbije raspoređeni u 6 ekipa i 3 tima iz sastava Ministarstva unutrašnjih poslova. Oni će tokom 4 dana takmičenja rešavati taktičke i vatrene zadatke koji zahtevaju uvežbanost i timski rad, visoku vatrenu osposobljenost, mentalnu stabilnost i fizičku izdržljivost. U prve dve faze, na strelištu Žiča, timovi se nadmeću u gađanju različitih meta u simuliranom urbanom borbenom okruženju, dok će završne dve faze biti održane na poligonu Beranovac, gde učesnika očekuju patrolna staza i ekipna trka sa prirodnim i veštačkim preprekama. Takmičenje jedinica vojne policije završava se u četvrtak, kada će biti proglašeni pobednici u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji.